Đurić je, navodeći da se Srbija svom svojom snagom borila protiv usvajanja predloga rezolucije o Srebrenici, zahvalio na uzdržanom stavu koji je Kipar imao prilikom glasanja o tom predlogu na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Šef srpske diplomatije je istakao i da Srbija izuzetno ceni principijelni stav Kipra po pitanjima od nacionalnog interesa za našu zemlju. Govoreći o tradicionalno dobrim odnosima i dubokim korenima poverenja koji vežu dve države i dva naroda, sagovornici su ponovili jasne stavove svojih zemalja u vezi sa poštovanjem teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije i Kipra. Đurić je naglasio da Srbija neće zaboraviti ko su joj bili prijatelji u jednom od najtežih trenutaka u njenoj modernoj istoriji, te ukazao na to da je potrebno dodatno unaprediti saradnju dveju država u svim oblastima. Sagovornici su se saglasili da će ekonomsko i privredno intenziviranje saradnje doprineti bržem i jačem razvoju i daljem prosperitetu obeju država. Đurić i Fotio su izrazili nadu da će uskoro doći i do realizacije uzajamnih zvaničnih poseta na ministarskom nivou, navodi se u saopštenju Ministarstva spoljnih poslova.